nam nalaže da se oblagoljepi u doma gospodnjeg, ne samo u smislu objekta hrama Božijeg, već zajednice svetih, oni koji se sabiraju ime Hristovo, neprestano vodimo račun. Jer svaki koji nemarno radi u vinogradu i svaki koji se o vinogradu loše stara, proći će kažnjen od vlasnika vinograda, odnosno od Boga našega. I Bog šalje u Starom zakonu, zavetu pravednike i u Novom zavetu šalje svete svoje i kao krunu svakog slanja istinskog projavljivanja sebe u svetu daruje nam Sina svoga Gospoda i Spasitelja našega Isusa Hrista. I to je upravo taj Sin gospodara vinograda koga mi kao ljudski rod ne samo da smo prezreli, nego smo ga i ubili ne znajući da je On, u stvari ne shvatajući da je On taj koji je tu našega radi spasenja postao čovjek. I zato zajednica istinskog vinograda i pravi rod dobit će se onda kada se zajedno staramo o crkvi Božjoj kao zajednici svih svetih, ali naravno ne trebamo da zaboravimo ni obnovu crkava Božjih i svetih manastira koji su živi svedoci Božjega prisustva među nama, o telotvorene građevine koje pokazuju da postoje mjesta na kojima se slavi Bog. Jer zajednica vernih je uvek morala da ima mjesto sabranja, u mirno vreme to su hramovi, u neko vreme gonjenja, gdje god se saberu verni, to je crkva Božja. I zato uvek vodite račun onome što je pretežno, a to je spasenje, ne samo svoje, nego svih oko sebe, jer svako je nekom na ovaj ili onaj način poveren. Episkopima je povereno da napasaju crkvu Božju, sveštenstvu je povereno da napasaju parohiju koja im je data, starešinama manastira je dato da se staraju o monasima, roditeljima je dato da se staraju o porodicama, upraviteljima radnih mesta je dato da se staraju o svojim zaposlenima, lekarima je dato da se staraju o bolesnicima i tako redom. Dakle, niko nije izuzet od dara, ali niko nije izuzet i od odgovornosti. Ali istinski rod vinograda je ovdje, taj duhovni istinski gospodnji vinograd, a to je zajednica svetih koji se spasavaju, koji se pričešćuju u Hristu, Isusu, Gospodu našem. Pravo ubiranje plodova toga vinograda bit će kada Gospod bude došao drugi put da sudi živima i mrtvima i kad bude razdvojio žito od kukolja. Zato neka nas Gospod uvek vidi u crkvi svojoj, a mi da budemo istinski deo crkve, noseći se onako kako Gospod od nas očekuje, tvoreći zakon, ali iznad svakog zakona tvoreći ideal ljubavi u ime Gospodnje. I naravno tvoreći zajednicu sa Gospodom u tajni svete liturgije. Neka ste živi, zdravi i blagosloveni na mnoga ljeta. Amen.